U Centru za kulturu Brus održana je svečana akademija povodom obeležavanja 171. godine postojanja osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj. Uz prisustvo prosvetnih radnika, predstavnika lokalne samouprave, bivših učenika škole i brojnih zvanica, priređen je prigodan kulturno-umetnički program. U ime lokalne samouprave, zamenica predsjednika opštine Brus Jasmina Savić uputila je čestitke povodom dana škole i naglasila da će lokalna samouprava nastaviti da ulaže u obrazovanje i što sigurniju budućnost dece. Čast mi je i zadovoljstvo da vas ispred lokalne samouprave, u ime predsjednika opštine, u ime saradnika opštine Brus i svoje lično ime pozdravim i čestitam dan škole sa željom da ova škola uspeha ostvaruje u budućnosti. Učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj svojim rezultatima govore o svom znanju i vaspitanju, o radu i podršci svojih nastavnika i učitelja. Naš zadatak lokalne samouprave je da svim učenicima na teritoriji opštine Brus omogućimo uslove i sredstva kako bi se u svim osnovnim školama obavljao nesmetano vaspitno-obrazovni rad. Dragi učenici, pred vama su godine rada i dokazivanja. Želim vam da postižete i dalje uspehe kao i ovih godina. Srećan vam dan škole i hvala. Prisutnima se obratila direktorka Milijana Todorović, podsjetivši prisutne na izuzetne uspehe ostvarene u protekloj godini, kao i u dugogodišnjem radu. Hvala svima što ste došli na našu svečanost i time odali priznanje svojoj školi. U ovom svečanom trenutku, a povodom 171. dana naše škole, izuzetno mi je zadovoljstvo što mogu srdačno da vas pozdravim i da vam se obratim sa nekoliko prigodnih reči. Rukovodimo se geslom da svaka generacija mora svoje zadatke rešavati, ne ostavljajući ih sledećim generacijama. Verujem da u tome uspevamo zajedno sa svim generacijama. Naša škola je u proteklim godinama ostvarila impresivne rezultate. Napominjem da smo u prethodnoj godini bili na visini zadatka kako na nacionalnom testiranju, tako i na takmičenjima koje su organizovane od strane Ministarstva prosvete. Na okružnom takmičenju smo osvojili 32 treća mesta, 20 drugih i 14 prvih mesta. Na međuokružnom takmičenjima osvojili smo jedno treće mesto i 3 prva mesta. Na republičkim takmičenjima ili državnim smo imali 4 treća, 4 druga, 2 prva mesta i 13 učenika smo poslali kao vrlo uspešne sa učešćima bez nagrada i medalja. Ovi uspesi nas čine jednom od boljih, a možda i najboljih škola u okrugu, a i šire. Ne smemo zaboraviti da se naša škola gradi i dograđuje čitavih 17 decenija, da smo svi mi danas njeno delo, ali i njeni graditelji, svesni da se nikada nećemo odužiti školi koja nam je dala svoju pripadnost. Zbog toga danas i uvek imamo razloge za slavlje i ponos što joj pripadamo. Ovo je bila prilika da se najuspešnijim učenicima i nastavnicima škole uruče nagrade i priznanja. Povodom obeležavanja 171. osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, tokom protekle nedelje organizovane su brojne aktivnosti. Realizovane su izložbe likovnih i literarnih radova, poselo, takmičenje talenata, dan nauke i tradicionalna zamena uloga učenika i nastavnika. U nedelju obeležavanja rođendana gosti Zmajevaca bili su i članovi društva za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima Pčelica.